الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان. Predsjednik Mešihata Islamske zajednice, muftija dr. Mevlud Efendija Dudić, u pratnji direktora medrese Gazi Isabek, Hafiz Adnan Efendije Dupljaka, posjetio je žensko odjeljenje medrese u Tutinu, u koje je ove školske godine upisana četvrta generacija učenica, čime je zaokružen prvi obrazovni ciklus. Prije obilaska muftija Dudić se sastao sa rukovodiocem odjeljenja medrese Edib Efendijom Zukorlićem, profesorima i odgajateljicama. Nakon toga predsjednik Mešihata je polaznicama prvog razreda poželio sreću, istakavši da su upisale najelitniju srednju školu, te da su uslovi u tutinskoj medresi bolji nego u drugim gradovima. الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Evo drugoga dana nastave. Mi smo sa direktorom medrese i u njegove agendi je bilo da odmah nakon posjete Novom Pazaru posjetimo i odjeljenje ženske medrese u Tutinu. Došli smo ovde da vam barek lišemo, uputimo dovu stvoritelju Allahu Želešanuhu da vam bude uspješan boravak u ovoj školi, da vas Božja milost prati, da vas Allah dragi čuva, da dostojanstveno i ponosno iznesete ovaj teret i period školovanja od 4 godine ovdje u ovoj školi, da nakon 4 godine, ako Bog da, se svijetla obraza vratite svojim porodicama, svojim kućama i da budete ponos prvenstveno svoje vjere, svoje porodice, zajednice i svakako škole koju ste upisale. Medresa je srednja škola i sve srednje škole su dobre škole. Svaka škola je dobra škola, ali je u tradiciji našeg naroda, a posebno ovih 33 godine otkako je ponovo reaktiviran rad medrese u Novom Pazaru, posebno je značajna medresa Gazi Isabek. Nijedna škola se ne može poistovjetiti, niti se može ravnati sa Isabekovom medresom. Vaši roditelji su želeli da vi budete učenice ove škole i to je njihov emanet, to je njihova želja. Nemojte dozvoliti da ih obrukate, jer sve što vrijedi, ono i košta. Malo je drugačije biti učenica Isabekove medrese u odnosu na bilo koju drugu školu. Vi ste svjesni toga. Zato ste se i odlučile, mogli ste vi da upišete i neku drugu školu, ali ste želele da budete medresantice. I to baš ovde u Tutinu, u ovoj zgradi, a hoću, evo, direktor mi neće zamjeriti, uslovi u ovoj školi su bolji nego u drugim medresama, drugim odjeljenjima naše medrese. I u Novi Pazar, kad je u pitanju, daleko su bolji uslovi ovdje, nego u Novom Pazaru, nego u Preševu, nego u Rožajama i tako redu. Vi ste na početku i svakako da svaka stvar počinje sa početku. Da biste uspjele, morali ste se odlučiti i upisati. Allah nam poručuje u Kur'anu: "Wa idha zamta fatawakkal 'ala Allah." A kada se odlučite, oslonite se na Allaha Dželešanu.
niste mogle imati bolji izbor do ovog izbora kojeg ste napravile. Zato vam čestitam. Ali je to samo početak i nije više dovoljno to. To je bilo bitno do juče. Dok se ne upišem, bitno mi je da se upišem. Čim se upišem, upis mi ništa više ne predstavlja. I ulazim u drugu fazu. A druga faza jeste da marljivo radim, da učim i ne da budem prosečna, već da budem najbolja. Hoću da budem najbolja, najbolji đak. Hoću da budem u ihsanu, kako poslanik alejhi salatu vesselam savjetuje. Dakle, hoću da budem u ihsanu, a to je perfekcija. Da budem perfektna, najbolja, hoću da budem u odjeljenju. Najbolja u razredu, najbolja u školu. Islam to od nas traži. Mislim da nema ni jedan razlog da ne budete dobre učenice. Imate dobre uslove, dobro nastavno osoblje, kompetentno i imate dobar odgajateljski kadar. To su stvari koje su jako bitne. U ovim vremenima veštačkog života od izuzetnog je značaja odakle ćete se vi napajati, kako ćete se obrazovati i kako ćete se odgajati. Na vama je sve. Ako se budete pridržavale pravila ove škole, nećete imati, ako Bog da, velikih problema. Zato, ako mogu da vas zamolim, a poslušajte me, nećete se pokajati. Nastojite od prvoga dana da radite. Imansku komponentu ne želim mnogo da spominjem, jer se podrazumijeva da treba da budete dobre muslimanke. Ali bih vas molio da od prvog dana radite na sebi. Da marljivo slušate predavanja, da upijate ono što vam se predaje i da izučavate korisna znanja. Odnosno, da to što vam se predaje, da odma pripremate i da vam ni jedan dan ne prođe, a da vam mozak ne bude u treningu. Jako je bitno da ne dozvolite da vam mozak ne zakržlja. Znate, može mozak da zakržlja. A mozak zakržlja ako permanentno ste sa mobilnim telefonom. Ako ste na društvenim mrežama, grupama i tako redom. Mozak se sa time ne trenira, zapamtite, već zakržljava. To je kao kada biste vi, pored čiste i pitke vode, odlučili se da pijete sa bare. To normalan insan, i stoka čak izbjegava sa bare da pije, nego gleda tekuću vodu i tako dalje da pije. I zato trenirajte svoj mozak. Svaki dan ponešto čitajte. Osvježavajte svoj razum. 33 godine je prošlo kako smo napravili medresu, odnosno od kako smo pokrenuli njen rad. A ona je iz 16. vijeka i od 46. do 90. je bio zabranjen njen rad. 33 godine prođe kodlan. Većina ovih ovdje, što su od našeg Ediba Efendije, koji je rukovodilac ovog odjeljenja medrese, je završio našu medresu, među prvima u generaciji. Nakon toga nastavio dalje školovanje. Direktor medrese je također svršenik naše medrese, završio u Medini univerzitet, i tako redom, Bahjudin Efendija, Sead Efendija, dakle je naš Entas Efendija i ostali su, vidite, i oni su postarali sad i oni, 33 godine, ali ova godina, kad obilježavamo 30 godina Mešihata, je nekako najberičetnija. Preko 3000 imamo svršenika do sad iz naše medrese. Imamo doktora nauka, imamo ljekara, inženjera, pravnika, ekonomista, široku lepezu. Ove godine smo upisali najveći broj učenika. 200 i
40 učenika i učenica je upisano u prvi razred. 240 učenika i učenica. Ukupan broj učenika u medresi je 700. Nešto više, ako nije jedan, preko 700 je upisano ove godine. Dakle, kada sve škole kubure imaju problema, kod nas se povećava broj. Ljudi imaju povjerenja u ovu školu. Vi ste mlade, ne razmišljate još. Proći će vrijeme i vi ćete nekad obilježavati kad ste upisali medresu, kad ste završile medresu i tako dalje. Hoću da svedočim da su vaši uslovi izvanredni. Ja i Meho Efendija smo prije 43 godine upisali medresu, 43 godine, to je mnogo. I kad budete imali 43 godine, vidjet ćete koliko je to i za vas, tako dalje. Bili su to vrlo skromni uslovi, ali beričetni uslovi. I te brzo sve prolazi, brzo će i ova školska godina proći. Malo će vam biti teško prvi dan, pa bi da se vratiš kući, pa da napustiš, pa šta je. Samo slabiji to rade, slabe osobe. Osobe sa čvrstim karakterom to ne rade. Teško jeste, ali čuj, nije kogod kuće, vi ste malo veća porodica. Evo, mi smo došli da ovdje vas podržimo, da vam ubareklišemo i po jednu šamiju da vam uručimo, vama prvačićama, a i svakako Allaha da zamolimo da vam lakša pomogne. Profesorica ova, svake godine mi snik od nje potrebno. Nije bio, jel tako? Nije. Pretloše, jel tako je bilo? Neka mu bare kozuna da sala nagradi i sačuva i predmetnom nastavniku i rukovodnicu odjeljenja i profesorima, posebno vama. Hvala muftija, da sala nagradi na ovakvim savjetima, ovakvim lijepim porukama. Daj, profesorci, jednu stavu. بسم الله الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده Uistinu posle ovih divnih savjeta i nasihata od strane našeg muftije nema se šta ni dodati. Ja bih samo na samom početku želio da uputim dolo Allahu šanu da vam podari hajra i beričeta u radu, u školovanju, u vašem vremenu, da vam podari ustrajnosti i ono što je najbitnije, onu tačku koju se dotakao naš uvaženi muftija, a to je, ja znam, svi smo mi prošli ovaj period, to su prvi dani kada je uistinu malo teško, kada se čovjek možda ili dijete po prvi put odvaja od svojih roditelja, pa neke djevojke koje su u internatu ili mi koji smo također boravili u internatu, bude to poteško i onda dođe, tako možda i šeitan priđe da čovjek ostavi ovo. Čovjek ne smije da ostavi ovaj put nikada. Jer morate znati da je ovaj put olakšani put za džennet i uzvišeni. Allah je dao da jedini put koji je olakšan za džennet je put preko znanja. A to je ovaj put koji ste vi izabrali. I kako i kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da se ko se uputi putem traženja znanja, Allah će mu olakšati put za džennet. I nema drugog puta. Iako mi treba, i to je naša stroga obaveza, i to su postulati vjere, i kada je namaz u pitanju, kada je post u pitanju, kada je zekijat u pitanju, kada je hađ u pitanju, ali Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada opisuje taj olakšani put za džennet, to je ovaj put. I nikada nemoj da odustanete bez obzira kakve teškoće bile i bez obzira pored vaši brojni profesora i profesorica koji su okitili ogromnim znanjem, brojnim titulama, diplomama i tako dalje, da neko kaže, e pa dobro, šta ću ja, hoću li se zaposliti, tako dalje. Allah je taj koji daje nafaku, a svi mi moramo jednog dana umrijeti, tako da mora doći jedna generacija koja će nas naslijediti. Zato nikada nemoj da odustanete. I treća stvar i treća poruka moja jeste svima vama, a ona se trenira od ovih prvih dana, a to je da morate poštivati, poštovati sve one koji su učeniji od vas, pa makar to bio i vaš
školski drug ili vaša drugarica iz klupe, a posebno kada su profesori, profesor u pitanju, i ove tri stvari, dobro zapamtite ove tri poruke. Ovo je olakšani put u dženet, ne smijemo da odustanemo s ovog puta, a na ovom putu moramo da se podučimo, da one koji nas podučavaju, da ih poštujemo i cijenimo, posebno one koji su još osijedili u islama. To ja molim Lešanu vam podari svaki hajr i veričet Allahume, amin. Ja ću samo zamoliti da nam se predstavi tim i prezime, odakle dolazite. Iz? Kako prezime? Je bila u osnovnoj školi, znači najbolja učenica. Dobro, mi ovdje samo najbolje prima. Ja sam Saviša, malo se spustiti. Ja sam Ona Savić. Prezime? Alić. Ja sam Radu Tukić iz Sutina. Ja sam Mirjana Rezanić iz Sutina. Ja sam Mirjana Sadiković iz Dupo. Bakić. Da se Allah sačuje nagradi. Neka mu bare kolce. Hvala mu, Fido. Hvala mu, direktore. Hvala ima, hvala. Pa evo, došao sam kao i ovoga puta, kao i svake godine, prilikom početka školske godine, da obiđem medresu i odjeljenje medrese. Ovoga puta je to odjeljenje medrese u Tutinu i svakako da je od izuzetnog značaja ovaj projekat koji je nastao prije 4 godine sa ovom novom generacijom ili novim učenicama koje smo upisali ove godine. Mi zaokružujemo taj ciklus od 4 godine, tako da ove godine imamo sve 4 godine popunjene, odnosno 4 odjeljenja, i došao sam da svakako se radujem sa svima onima koji učestvuju u izvođenju nastave, da mu bar klišem našim novim polaznicama, učenicama prvoga razreda, da zajednički uputimo dovu Allahu Dželešanuhu, da ih Božja milost i pomoć prati, da svakako podržim ono što naše odjeljenje u Tutinu radi, naši uposlenici i svakako naš medžlis. Ova godina je posebno bila beričetna i kada je u pitanju medresa sa svim svojim odjeljenjima. Upisali smo ove godine 240 učenika i učenica u prvom razredu, a ukupno pohađa 702 učenika našu medresu. Dakle, to je jedan veliki uspjeh i 33 godine je kako je nastala medresa u Novom Pazaru, evo sa svim svojim odjeljenjima, kako u Novom Pazaru, tako u Tutinu, Rožajama i u Preševu. Ova godina je rekordna godina. Ove godine smo posebno radosni jer sva 4 razreda su, dakle, kompletirano je odjeljenje u Tutinu sa 4 razreda. Prije 4 godine su mnogi bili skeptični da li će to funkcionisati ili neće, ali evo, uz veliku podršku uprave odjeljenja, prvenstvene uprave medrese i njenog direktora Hafiza Adnana Efendije Dupljaka i svakako medžlisa, imama i uposlenika medžlisa, kao i naših džematlija i vjernika, ovaj projekat se u potpunosti isplatio i slobodno mogu da kažem da smo uspjeli, i ponosan sam na sve ono što se čini ovdje u Tutinu i na ovaj projekat koji u pravom smislu zaživio. Direktore, danas ste uz društvo, odnosno u delegaciji sa muftijom Dudićem, u zvaničnoj posjeti odjeljenju Tutinu. Muftij nam je rekao da je vrlo zadovoljan radom i funkcionisanjem ovog odjeljenja. Kakvi su vaši utisci? Pa evo, na samom početku, bismillah, alhamdulillah, vahda, salatu, wassalamu ala man la nabija ba'de. Uistinu, mi smo počašćeni i ovim danom, jučerašnjim danom, da smo uz društvo uvaženog muftije obišli sva odjeljenja
naše medrese. Evo danas se nalazimo ovdje u Tutinu. Mi smo, što se tiče rada ovog odjeljenja, a i same medrese, zadovoljni, hvala Allahu, i ova godina je pokazala to samim prijemom ogromnog broja učenika, gdje smo primili 240 učenika, odnosno učenice, i sada medresa broji preko 700 učenika. Što se tiče samog ovog odjeljenja ovdje u Tutinu, mi ovdje dođemo ono samo da, kako bi rekli kod nas, da odmorimo, pored fantastični i prelijepi uslova ovo kada je internat u pitanju, pored dobrog i kvalitetnog kadra, nastavnog kadra, i pored toga što smo primili veliki broj učenica dosta njih su bili učenici generacije u svojim osnovnim školama, tako da smo, kada je početak školske godine, eto, zadovoljni, prezadovoljni, moleći uzvišenog Allaha dželešanu da nam olakša, da podari hajra i berečeta u nastavku kada je ova školska godina u pitanju i buduće školske godine. Edip Efendija Zukorlić, vi ste koordinator odjeljenja ženske medrese Gazije Sabeku Tutinu, a danas ste imali zvaničnu posjetu od islamske zajednice i od muftije i od direktora. Njihovi utisci su izvanredni. Kako vi vidite i ovu, a i sve prethodne školske godine? Bismillahirrahmanirrahim. Pa evo, kao što ste kazali, danas smo imali delegaciju mešihat islamske zajednice na čelu sa muftijom Dudićem i direktorom medrese Hafizom Adnanom, koji su nam dali podršku u radu, obišli prvo odjeljenje, prvake naše medrese, našeg odjeljenja, uputili im poruke, podrške, i molim Allaha dželešanu da im svakim hajrom, svakim dobrom nagradi što su odvojili od svog vremena, te su nas obišli da nas podrže u radu. A svakako, eto, mi smo već četvrta godina, znači kako smo upisali četvrtu generaciju u ovoj našoj medresi, našem odjeljenju. Hvala Allahu šanuhu, uz angažman naših imama, našeg mežlisa, rukovodstva, profesora u našem odjeljenju, postižemo dobre rezultate, imamo dobru decu, učenike koji se ističu još prije i polaska u medresi. Tako da, hvala Allahu šanuhu, ja sam zadovoljan sa svim onim što imamo, jer deca imaju izvanredne uslove u boravku u internatu, gdje je cijeli dan, znači, programiran, odnosno planom i programom medrese predviđen na koji način se organizira, pored redovne nastave i korepticije, druge aktivnosti koje imamo u našoj medresi. Svakako, eto, ovo je i način da uputimo zahvalnost mešihatu, čelnicima naše islamske zajednice, koji su nas podržali, koji su stalno bili sa nama, uz nas, kako bi, eto, ovaj početak prebrodili sa svakako uspjesima i određenim stvarima koje svakako ne bi bile ovakve kakve ih vidimo bez njihove podrške i njihove naklonosti. Ove godine medresa je upisala 240 učenika i učenica u prvi razred, a ukupno 702 pohađa ovu odgojno-obrazovnu ustanovu islamske zajednice, što je veliki uspjeh. Nakon toga delegacija je posjetila vrtić Reuda kod Validejn džamije, gdje ih Entas Efendija Pramenković upoznao sa radom ove predškolske ustanove mešihata.